Novo istraživanje pokazalo je da virus SARS-CoV-2 može da bude deaktiviran upotrebom tečnosti za ispiranje usta. Ovo je dokazano eksperimentom koji su sproveli virolozi sa Ruhr Univerziteta u Bohumu u saradnji sa kolegama iz Bremena i Ninberga. Rezultate istraživanja preneo je list ScienceDaily.com, a naučnici kažu da visoka koncentracija virusa koja se obično nalazi u grlu i zubima zaraženih može da se smanji upotrebom tečnosti za ispiranje usta i time se ujedno i smanji rizik da inficirana osoba prenese virus nekom drugom. U istraživanju se koristilo 8 različitih tečnosti koje su naučnici pomešali sa česticama virusa uz supstancu koja je oponašala pljuvačku. Potom su sve to mešali i time imitirali grgoljanje u ustima koje se dešava pri upotrebi tečnosti za usta. Ispostavilo se da je svaka od 8 različitih tečnosti efikasno smanjila broj prisutnih virusa, a 3 su taj posao tako dobro uradile da nakon 30 sekundi nije bilo ni jedne preostale čestice virusa. Međutim, naučnici napominju da je potrebno uraditi dodatne provere i testove kako bi se ovo saznanje definitivno potvrdilo. Ako se ispostavi da je ovo činjenica, naučnici kažu da bi bilo posebno značajno da pacijenti detaljno isperu usta tečnošću prilikom posete zubarima, pošto je tamo verovatnoća infekcije veoma velika, ali i ističu da se ne možemo osloniti samo na tečnost kao na zaštitu od virusa, već je potrebno preduzeti sve propisane epidemiološke mere.